Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Srbija je opredeljena za politiku koja Zapadnom Balkanu donosi stabilnost, rekao je premijer Aleksandar Vučić u razgovoru sa šefom delegacije Evropske unije u Srbiji Mikeom Davenportom i najavio da će u tom smislu istupiti i na konferenciji u Beču 27. avgusta. Kako je saopštila vladina kancelarija za medije, Vučić se sastao u Beogradu sa Davenportom i tom prilikom oni su razgovarali o nastavku dijaloga Beograda i Prištine u utorak u Briselu, situaciji u regionu i velikom prilivu migranata. Srpski premijer rekao je da je za vladu Srbije važno da se postigne dogovor o zajednici srpskih opština kao delu briselskog sporazuma, kao i o telekomunikacijama, energetici i parku mira u Kosovskoj Mitrovici, ali isključivo uz poštovanje državnih interesa Srbije. U Briselu su danas nastavljeni pregovori Beograda i Prištine na tehničkom nivou, a tehnički timovi radili su na približavanju stavova dve strane po pitanju formiranja zajednice srpskih opština uoči sutrašnjeg dijaloga premijera Srbije Aleksandra Vučića i kosovskog premijera Ise Mustafe. Na stolu su uz zajednice srpskih opština i finaliziranje sporazuma o energetici, telekomu, slobodi kretanja na mostu u Kosovskoj Mitrovici, ali i kako je najavljeno iz Beograda puštanje Olivera Ivanovića da se brani sa slobode. Nova runda dijaloga trebalo bi da donese odgovor na pitanje hoće li se dve strane složiti da zajednica srpskih opština treba da ima izvršna ovlašćenja po čemu su pozicije i dalje prilično udaljene. Tokom noći u Beograd je pristiglo 70 autobusa sa izbeglicama. Zalihe u prihvatnim centrima su pri kraju, očekuje se pomoć međunarodnih organizacija. Više od 7000 izbeglica stiglo je u Srbiju u noći između subote i nedelje posle prolaska kroz Makedoniju, pokazuju podaci Visokog komesarijata Ujedinjenih nacija za izbeglice, dok Međunarodna federacija Crvenog krsta narednih dana očekuje dramatičan porast broja izbeglica. U prihvatnom centru u Preševu jutros nije bilo migranata, ali se tokom prepodneva formirala kolona onih koji čekaju da se registruju. Prednost prilikom dobijanja papira imaju žene, deca, stari i iznemogli. U kampu u selu Miratovcu je još oko 2000 migranata, javio izveštač Radio Televizije Srbija. Do kraja dana očekuje se još jedna veća grupa od oko 1500 ljudi. Ekipe Crvenog krsta, Komesarijata za izbeglice, Organizacije za migracije, lekari i policija dežuraju 24 sata. Zaliha hrane, vode, sredstava za higijenu ima još svega za jedan dan. Crvenom krstu nedostaju i vozila za prevoz pomoći. Zahvaljujući sve naprednijoj privredi i povezivanju u cilju preuzimanja i primene znanja i dobre prakse iz razvijenih evropskih zemalja, kao i saradnje sa svim relevantnim državnim i stručnim institucijama, opština Stara Pazova se svrstava u grupu najrazvijenijih opština u našoj zemlji. U posljednje tri godine, kao važan segment daljeg razvoja i otvaranja novih mogućnosti, rukovodstvo Staropazovačke lokalne samouprave iniciralo je niz međuopštinskih saradnji i van granica matične države. Oslanjajući se na prijateljske odnose Republike Srbije i Republike Makedonije, koji predstavljaju značajan preduslov za izgradnju snažnije i konkretnije saradnje, sredinom meseca avgusta ove godine, nakon nekoliko međusobnih prijateljskih susreta, delegacija opštine Stara Pazova na čelu sa predsjednikom Đorđem Radinovićem boravila je u zvaničnoj posjeti opštini Strumica, Republika Makedonija. Prepoznajući značaj povezivanja i razmene znanja, a u cilju da se u što kraćem periodu inicira i definiše saradnja dve opštine, ova poseta krunisana je potpisivanjem memoranduma o razumevanju i saradnji, što predstavlja prvi korak ka budućim zajedničkim projektima. Memorandum su potpisali gradonačelnik Strumice Zoran Zajev i predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Memorandum o razumevanju i saradnji predstavlja početak partnerskog odnosa pomenutih lokalnih samouprava u oblasti obrazovanja, nauke, kulture, privrede, sporta i drugih oblasti, koje će odrediti kao zajednički interes ili potreba. Na posljednjoj sednici Saveta mesne zajednice Stara Pazova jednoglasno je usvojen rebalans finansijskog plana mesne zajednice za tekuću godinu. Ukupni prihodi mesne zajednice po rebalansu utvrđeni su u iznosu od 20 miliona dinara, rekao je za Radio Televiziju Stara Pazova Svetislav Subotić, predsjednik izvršnog odbora Saveta mesne zajednice.
Tehnička škola u Staroj Pazovi još u prvom upisnom roku popunila je odeljenje novog smera, tehničar za drumski saobraćaj. U svim ostalim smerovima ima još mesta, rekao je u razgovoru za radioteleviziju Stara Pazova Lazar Đukić, direktor škole. Od 150 mesta u prvom razredu slobodno je još oko 30 u preostalih 5 smerova. Mesta ima u odeljenjima za zanimanje mašinski tehničar za kompjutersko konstruisanje, tehničar za kompjutersko upravljanje, tehničar za grafičku pripremu, za četvorogodišnje škole i za zanimanja automehaničar i mehaničar za grejnu i rashladnu tehniku, za koje školovanje traje 3 godine, rekao je Đukić. Svako selo u Inđijskoj opštini ima neku svoju specifičnu manifestaciju koju podržava opština, rekao je Petar Filipović, predsednik opštine Inđija, otvarajući juče 12. pudarske dane. I ove godine, kao i ranijih, ova manifestacija je okupila ne samo meštane najmanjeg sela u Inđijskoj opštini, već i iz okolnih sela, a dosta je bilo i Staropazovčana koji imaju najviše vinograda u ovom delu Fruške gore. U kulturno-umetničkom programu su učestvovali Skud Janko Čmelik, Kud Zvoleni Skulpina i Kud Đorđe Natošević iz Novog Slankamena. Dosta je bilo izlagača na etno izložbi, organizovana su takmičenja za najukusniju riblju čorbu, najbolje vino i najlepše pudarsku palicu. U crkvi je bila svečana liturgija sa gostima iz Padine. U večernjim časovima, pored nekadašnje pudarske igranke, bio je i rock koncert. Kulturno-umetničko društvo Mladost iz Nove Pazove osvojilo je prvo mesto za muzičku pratnju i ponelo titulu Laureat 1 za instrumental na Međunarodnom festivalu Bugarska ruža u mestu Primorsko u Bugarskoj. Na festivalu se nalazi dečija grupa koja je nastupala u subotu i u nedelju u konkurenciji 7 država i 56 izvedenih numera i bili su jedini predstavnici Srbije. U drugom kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Radničkog pobedili su u Novoj Pazovi Bačku 1901 i Subotice sa 2-1, a Omladinac iz Novih Banovaca je kao gost savladao Vršac sa 1-0. Dunav je u Starim Banovcima pobedio ekipu Odžaci sa 3-1. U drugom kolu Novosadsko-sremske lige Jedinstvo iz Stare Pazove je poraženo od Žrska u Žablju sa 2-0, a Sremac je u Vojki pobedio Slogu iz Erdevika sa 2-0. U drugom kolu Sremske lige Hajduk 1925 Dunavac je u Belegišu pobedio Napredak iz Popinaca sa 2-1, a Jadran je u Golubincima savladao Rudar iz Vrdnika sa 4-0. Vreme će sutra biti pretežno sunčano i toplo uz prolazno umereno na oblačenje. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar, uveče u skretanju na severozapadni. Minimalna temperatura 17, najviša dnevna 31 stepen Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite uz naš program.